Večera sa vama, Devleta Brkić. Vjerujemo da je posljednji moment da se urazumimo i da konačno shvatimo da imamo samo jednu domovinu i da naša domovina nema alternativu. Na nama je dužnost da našu zemlju čuvamo i volimo svim snagama i svim srcem, poručeno je sa protesta Foruma mladih Kruga 99 u Sarajevu. Uz ovu najavu slijede i ostale vijesti dana. Dobroveče u Dnevniku. Sa aerodroma Tuzla uskoro letovi za Istanbul. Dobra popunjenost na linijama Lomingvingsa. Samo baziranje aviona podrazumijeva nekih desetak destinacija. Trenutno smo iskoristili kapacitet sa 5, sa po 2 puta sedmično prema zemljama Europske unije. U 2023. godini završen proces informatizacije zdravstvenog sistema u Tuzlanskom kantonu. Značajna sredstva uložena u UKC Tuzla. Veliki dobitak za naše pacijente, a to je da on ne mora više nositi pisanu uputnicu i da ne mora nositi printane nalaze od svog doktora. Svi za Bosnu, Bosna za sve, održan protest i mirna šetnja u Sarajevu zbog proslave 9. januara. Vjerujem da je posljednji čas da se urazumimo i da konačno već jednom shvatimo da imamo jednu domovinu i da naša domovina nema alternativu. Pravoslavci proslavljaju Badnji dan, večeras bogosluženje i nalaganje badnjaka. Božićnu čestitku pravoslavnim vjernicima uputio je rej Davor Arnaut. Da ovaj praznik dočekate u dobrom zdravlju, u porodičnom okruženju i da osjetite svu radost koju on sobom donosi. Mir Boži, Hristo se rodi. Sutra oblačno, vrijeme sa kišom u Bosni, a na planinama sa susnježicom ili snijegom. U Hercegovini lokalno slaba kiša. Grčka aviokompanija Lomingvings od 18. decembra do 2. januara prevezla je iz Tuzle više od 2.500 putnika na 5 evropskih destinacija. S obzirom na to da je prodaja karata objavljena tek 1. decembra, upravi aerodroma ističu zadovoljstvo, posebno zbog praznika jer su ljudi još ranije isplanirali putovanja. Napominju da je veoma važno da u ovom periodu niti jedan let nije otkazan, a povratne informacije govore da su putnici više nego zadovoljni. Direktor Međunarodnog aerodroma Tuzla Dževad Halilčević kaže da je cilj da ovaj projekat opstane do ljetnog reda letenja, odnosno do 1. aprila kada se planira povećanje broja destinacija. Očekujemo u narednih desetak dana da ćemo držati sastanak sa našim partnerom, da vidimo gdje smo sada, porazgovarati s ovim aerodromima gore prema kojim se leti, pošto ovaj nam ugovor čak daje i širinu da mi možemo povećavati broj frekvencija na ovim destinacijama. Čak imamo mogućnost ako se neke pokažu da nisu profitabilne da ih mijenjamo za neke i druge. Dakle, tad ćemo vidjeti koje će biti eventualno nove i da li će se sve zadržati od postojeće. Ali definitivno, ako bude uskoro Istanbul i ovih 5, imamo mogućnost još 4, znači 10 destinacija sa Lomingvingsom. U toku su razgovori sa Wizz Airom i Ryanairom o novim linijama, a svakoga dana se očekuje dozvola Turske direkcije za pokretanje letova Lomingvingsa za Istanbul. 3 puta sedmično, kaže direktor Međunarodnog aerodroma Tuzla Dževad Halilčević i dodaje. Pregovaramo svim zainteresovanim avioprevoznicima, dakle i pored Wizz Aira i Lomingvingsa, i dalje tražimo sa Wizz Airom da se povećava kapacitet, bez obzira što su oni u problema zbog nedostatka letjelica. Ali pregovaramo i sa svim drugim zainteresovanima, očekujemo da ćemo naći interesovanje od nekih drugih da se napravi ta disperzija poslovnog rizika koju često pominjemo. Denis Bećirović, ministar trgovine, turizma i saobraćaja Tuzlanskog kantona, kaže da će prioritet vlade u ovoj godini biti kapitalni projekti na Tuzlanskom aerodromu, ističući još jednom važnost početka saradnje sa Lomingvingsom i značaja aerodroma za Tuzlanski kanton. Međunarodni aerodrom Tuzla je nama jedina komunikacija sa zapadnom Evropom. Evo, nadam se čim prije i sa istokom prvi put da ćemo imati tu konekciju sa Istanbulom i vjerujem da je stav i ostalih članova vlade isti kao i moj, to jest kapitalna infrastrukturna ulaganja na naš aerodrom kako bi ga osnažili i njegovu gotovost pripremili za ove stvari koje nadolaze. Međunarodni aerodrom Tuzla u ovoj godini bi prema najavama trebao krenuti u izradu projektne dokumentacije i osiguranje sredstava za uspostavljanje Alaska 3 sistema za navigaciju.
Ministarstvo zdravstva Tuzlanskog kantona u prošloj godini pozitivno je okončalo niz aktivnosti. Informatizacija na području Tuzlanskog kantona uspješno je provedena. Značajna sredstva uložena su u UKC Tuzla. Po prvi put potpisan je i kolektivni ugovor za doktore medicine i stomatologije. U 2024. godini Ministarstvo zdravstva Tuzlanskog kantona nastavit će kontinuiran rad i brigu o pacijentima. U Ministarstvu zdravstva Tuzlanskog kantona mnogo je posla, ali i odgovornosti, ističe resorna ministrica Dušanka Bećirović, komentarišući 2023. godinu. Ono što je važno za naš kanton, ističe Bećirović, je završni proces informatizacije zdravstvenog sistema. Tu je učinjen veliki napredak u elektronskoj povezanosti domova zdravlja sa Univerzitetsko-kliničkim centrom Tuzla, općom bolnicom Gračanica. A to je nešto što je donijelo kako jedan veliki dobitak za naše pacijente, a to je da on ne mora više nositi pisanu uputnicu i da ne mora nositi printane nalaze od svog doktora. Znači, samo se prijavi i toga čeka tamo. U 2023. godini donesen je apliciran program lijekova u esencijalnoj listi lijekova. Lijekovi koji se apliciraju u okviru ili pod nadzorom bolničke zdravstvene zaštite, lijekovi za pedijatrijsku populaciju, ampulirani lijekovi, specijalna hrana, program lijekova koji se koristi u terapiji bola. Tu smo još imali neki 16 lijekova koji su došli besplatni, u stvari lijekovi koji, znači, za koji se ne participira, lijekovi koji su na A listi pozitivnoj Tuzlanskog kantona. Doneseni su u 2023. i programi rane dijagnostike karcinoma kolorektalnog sistema i prostate. Uložena su i značajna sredstva u UKC Tuzla, te kliniku za ginekologiju i akušerstvo. To je bilo ulaganje od približno 934 hiljade ili približno milion maraka. 604 hiljade konvertnih maraka je finansiranje projekta adaptacije klinike za ginekologiju i akušerstvo na jazu zdravstvene ustane Univerzitetsko klinički centar. To je pripravak onaj ginekologije B, apartmani za porodilje. Sem klinike za ginekologiju i akušerstvo, značajna sredstva usmjerena su ka adaptaciji odjeljenja za dječju i adolescentnu psihijatriju na klinici za psihijatriju UKC Tuzla, kao i na klinici Uha, Grla i Nosa. 300 hiljada za finansiranje projekta prve faze adaptacije opremanja odjeljenja za dječju i adolescentnu psihijatriju na klinici za psihijatriju Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla, i to je taj projekat je pri kraju. I 30 hiljada konvertibilnih maraka za finansiranje projekta rekonstrukcije prostorija na klinici za bolesti uha, grla, nosa i kirurgije glave i vrata, također na kliničkom centru Tuzla. Sufinansirane su nabavke opreme za UKC Tuzla i opću bolnicu Gračanica, sufinansiranje zdravstvenih usluga pruženih neosiguranim licima na području Tuzlanskog kantona iznosilo je 1.200.000 konvertibilnih maraka. 50.000 konvertibilnih maraka izdvojeno je za izgradnju roditeljske kuće u Tuzli. Po prvi puta potpisan je i kolektivni ugovor za doktore medicine i doktore stomatologije na području Tuzlanskog kantona. Od ove godine oni po prvi put imaju svoj vlastiti kolektivni ugovor i potpisan je kolektivni ugovor sa nezavisnim strukovnim sindikatom. Međutim, moram također napomenuti da je osnovica za neto platu i koeficijent identični u oba ugovora i nije bilo povećanja, znači, poslije potpisivanja tih ugovora. Iz kantonalnog budžeta izdvojen je novac za nabavku linearnog akceleratora, no problem je u nabavkama, podsjeća i ministrica Bećirović. Uz želju da on početkom godine bude dostupan pacijentima na UKC Tuzla, planovi su za 2024. jasni. U 2024. godini mi nastavljamo s ovim gdje smo stali. Znači, jednostavno u sklopu i u dogovoru sa Zavodom zdravstvenog osiguranja mi smo krenuli već u davanju saglasnosti našim domovima zdravlja, kojih imamo 13, bolnici Gračanica, da bi u kliničkom centru, da bi oni mogli participirati na usluge, znači, za koje bi se mogle, za koje se finansiraju Zavoda zdravstvenog osiguranja, na usluge koje pružaju.
Nastavljamo i dalje. Znači, mi jednostavno smo ovdje u ministarstvu servis za sve. Ministarstvo zdravstva Tuzlanskog kantona nastavlja svoj kontinuirani rad i brigu o pacijentima i u 2024. godini. Cilj je svakom pacijentu pružiti odgovarajući tretman, ali ići u smjeru poboljšanja pružanja zdravstvenih usluga. U 2024. godinu Zavod zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona je ušao sa modernim, uvezanim informatičkim sistemom koji će podržavati samo elektronske zdravstvene legitimacije. Po prvi put građani neće plaćati premije zdravstvenog osiguranja, ali će im biti dostupan pristup takozvanom portalu pacijenta. Kakve još novine možemo očekivati u funkcionisanju zdravstvenog sistema u Tuzlanskom kantonu, zna naša Emina Ibrić. Skupština Tuzlanskog kantona krajem 2023. usvojila je financijski plan Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona za ovu godinu. Prihodi i primici Zavoda planirani su u iznosu od skoro 356 miliona konvertibilnih maraka. Planom su povećana sredstva za neposrednu zdravstvenu zaštitu za oko 7 miliona maraka, kao i sredstva za ortopedska pomagala koja su veća za oko 200 hiljada maraka, kaže za radio televiziju Tuzlanskog kantona Denis Husić, direktor zavoda. Najvjerovatnije u narednom periodu će vjerovatno i urađeni biti određeni rebalansi kada vidimo kako se odvija proces pružanja zdravstvene zaštite. Zaokružili smo ovdje pred kraj nove godine i uspostavu finansijskog softvera koji će uvezati sve zdravstvene ustanove gdje bi postigli punu kontrolu i nadzor na utroškom sredstava zavoda i to je jedna od velike stavke. Od 1. januara ove godine u upotrebi su jedino elektronske zdravstvene legitimacije. Svi segmenti integrisanog zdravstvenog sistema su zaživjeli, a građanima bi trebao biti dostupan i takozvani portal pacijenta. To je jedan proces elektronskog informatičkog pristupa naših pacijenata ličnim svojim podacima pod određenim naravno sigurnosnim sistemima i nadzorima. Tako da ćemo u velikoj mjeri olakšati našim pacijentima taj dio uvida u svoje liječenje, u zakazivanja, kada su te neke kontrole, napomene ili tako dalje. Zavod zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona prije 3 godine prepoznao je i važnost donošenja strategije zdravstvenog sistema Tuzlanskog kantona. Podsjećamo, Tuzlanski kanton još uvijek nema ovaj krovni dokument. Ona treba da napravi određene značajnije rezove u zdravstvenom sistemu i da odgovori na pitanja šta, koliko i kako. Tuzlanski kanton u okviru integrisanog zdravstvenog informacionog sistema prvi je zaključio ugovore sa zdravstvenim ustanovama na području Federacije Bosne i Hercegovine, te za svoje pacijente omogućio pružanje deficitarnih zdravstvenih usluga unutar više kantona. Povezivanjem više kantona u jednu cjelinu, Zavod zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona se još jednom postavio kao lider u inovacijama zdravstvene informatike u Bosni i Hercegovini, a u narednom periodu će biti dodatnih ideja koje će biti realizovane, a sve u cilju pružanja efikasnije zdravstvene zaštite, poručuju iz Zavoda zdravstvenog osiguranja. Forum mladih asocijacije nezavisnih intelektualaca Krug 99 održali su danas u Sarajevu mirnu šetnju i proteste pod nazivom Svi za Bosnu, Bosna za sve. Među zahtjevima okupljenih je adekvatan odgovor na proslavu neustanog dana entiteta Republika Srpska. Također od državnih institucija zahtijevaju transparentnu i odgovornu procjenu o pouzdanosti i validnosti garancije NATO saveznika i EUFOR-a za mir i demokratsku budućnost Bosne i Hercegovine. Mi smo protiv normalizacije neustavnog dana Republike Srpske. Mi smo protiv svih separatističkih politika koje se sprovode na teritoriji Bosne i Hercegovine. To je glavni cilj našeg okupljanja danas uz političku krizu koja se trenutno dešava i koja je trenutno aktuelna u Bosni i Hercegovini. Ovdje su okupljeni mladi i stari ljudi da iskažemo svoju zabrinutost za kolektivno stanje. Jer Bosna i Hercegovina u trenutnom stanju je u stanju hibridnog rata. I to moramo zapamtiti. Vjerujem da je posljednji čas da se urazumimo i da konačno već jednom shvatimo da imamo jednu domovinu. I da naša domovina nema alternativu. Ostalima je lako. Onima kojima je domovina tamo gdje im je dobro, to je druga stvar. Ali na nama je i naša je sveta dužnost, što nas je i prošla armija Bosne i Hercegovine zadužila u posljednjem ratu.
da našu zemlju čuvamo i volimo svim snagama i svim srcem. Ono što mi trenutno možemo da poručimo jeste da zamolimo sve mlade ljude Bosne i Hercegovine da stanu u odbranu Bosne i Hercegovine. Ovo što radi Dodik je sve potpomognuto stranim silama, što se mojeg ličnog mišljenja tiče. Nažalost, OHR slabo reaguje, Schmidt izuzetno slabo reaguje na ove neustavne dane koje ćemo slaviti. I slavit će dugo godina, nažalost, sve dok je ovakva politika u državi Bosne i Hercegovine. Građani u Sarajevu poručili da ne žele da budu Palestinci koji će morati otići iz svoje zemlje, a u pojasu Gaze se nastavlja krvoproliće. Najmanje 122 Palestinaca je ubijeno, a 256 ranjeno u izraelskim napadima u protekla 24 sata. U znak solidarnosti s narodom pojasa Gaze pravoslavci u Betlehemu Božić dočekuju bez slavlja i isključivo uz vjerske obrede, baš kao što je to nedavno bio slučaj i za vrijeme katoličkog Božića. Mi doživljavamo genocidni rat koji traje već 3 mjeseca uništavajući crkve, džamije, univerzitete i ubijajući nevine ljude. Naš današnji praznik ograničavamo na vjerske obrede, kazala je gradonačelnica Betlehema. Dolazak najradosnijeg hrišćanskog blagdana Božića večeras je najavljen u Tuzli večernjom službom. Nakon toga vjernici su prešli u dvorište sabornog hrama Uspenja Presvete Bogorodice u Tuzli, gdje je osvješten i zapaljen badnjak. Događaj prati naša kolegica Medina Halilović. Medina. Dobroveče kolegice Devleta tebi i dobroveče naravno našim cijenjenim gledateljima. Srpska pravoslavna crkva i pravoslavni vjernici večeras obilježavaju Badnje veče, pripremajući se za najradosniji hrišćanski praznik rođenje Isusa Hrista Božić. Sa nama u društvu je uvijek rado viđen gost, gospodin Žarko Vujović, predsjednik Skupštine Tuzlanskog kantona, koji će evo večeras sa nama podijeliti impresije ovog zaista velikog hrišćanskog praznika. Dobro vam večer, gospodine Vujović. Dobro večer vama, dobro večer svim gledalcima koji nas prate. Dozvolite da evo čestitam svim pravoslavnim vjernicima sretne Badnje veče i sutra nastupajući Božić izrekom mir Božji, Hristos se rodi. Evo, gospodine Ujeviću, mislim da su ovi praznici zaista lijepa prilika da se vratimo negdje u porodično okrilje, da se družimo sa našim sugrađanima, da podijelimo radosti ovih lijepih praznika, naravno sa pravoslavnim vjernicima i svim drugim građanima u našem gradu. Koliko Božić je značajan za vas, pravoslavce? Pa svi vjerski praznici, posebno oni koji na koji su duboko ukorijenjeni u narodu, a to je prije svega Božić, Vaskrs, Bajram i proslavili smo katolički Uskrs. Znači, imaju duboko korijene u našem narodu. I prema tome, duboko razumijevanje ovih naroda ovdje, rede da ih slavimo, moramo ih slaviti u krugu porodice na način kako je to iskonski. Nažalost, u novije vrijeme to se slavi po nekim diskotekama, kafanama, odudarajući od običaja. Ja sam uvijek neki tradicionalista, mislim da je to porodični praznici kojima dolaze najbolji prijatelji, sugrađani, oni koji rado vide se u svom domu i da oni koji dođu kod vas, znači, žele vam dobro i želimo sa njima da proslavimo praznik. Veoma je značajno da, posebno što se to u Tuzli dešava na ovakav način, uvijek se obilježavalo na jedan dostojanstven i u nekim teškim vremenima. Ja dozvolite mi da i večeras na Badnji dan, na Badnju veče se sjećamo događaja i ljudi koji su 6. januara 1942. spriječili da ova prelijepa crkva ovdje ne izgori, da ne bude lomača pravoslavnih vjernika, to je Fendija Kurti Pašić. Prema tome njima duboka zahvalnost, vječna slava i naklon od svih nas. Ja sam eto u prilici da im se njima i njihovim nasljednicima zahvalim i da odamo počast svim tim Tuzlacima koji su tada u mračnom doba, najmračnije doba naše istorije, ustali protiv zla. Evo, još jedan od dokaza da samo zajedno možemo prevazići sve nedaće koje nam se desi, a kad se razdvajamo ili dijelimo kako to neki želi da učine sa narodima u Bosni i Hercegovini, ne smijemo im, gospodine Vujoviću, dozvoliti tako nešto. Da, nažalost, politika se uvukla u pore našeg društva i
previše je toga, moramo se osloboditi makar na trenutak toga, sjećati se ovih. Korijeni naši su blizu i puno događaja iz prošlosti, kao što sam ja pomenuo, spašavanje ovdje pravoslavnih vjernika u gradu Tuzlu 42. godine, puno je takih primjera u Bosni i Hercegovini sa svih strana. To treba da nam bude vodilja u upravljanju našeg društva i države, a ne da nam budu neki negativni događaj. Negativni događaj je bilo i bit će, ali pozitivni događaji treba davaju i upravo na ovaj dan uoči Božića pravoslavnog, jer sam pozdrav je mir Boži i Hristos se rodi, trebamo da se prisjećamo i da na toj kulturi odgajamo naše buduće generacije i tako da živimo i budućnost. Božić simbolizira rađanje, nove početke, mi smo i u novoj godini. Evo za kraj ovog razgovora neka lijepa poruka za naše nove, ljepše, bliskije početke. Pa prije svega trebamo da se okrenemo sebi. Mi smo ovdje sebi najpreči, od kad mislim sebi, mi u našoj državi Bosni i Hercegovini, da jednim drugima pomažemo, da se oslanjamo jedni na druge, da ne gledamo ko će nam to učiniti, urediti odnose van, najbolje ćemo ih mi urediti, da sjećamo, rekao sam, opet ovih događaja koji su nas u najtežim trenucima istorije ovih prostora zbližavali i da učimo mlade generacije da smo mi braća, a ne da smo suprotstavljeni. Gospodine Vujoviću, zahvaljujem za ovaj razgovor i od srca iskrene čestitke povodom Božića. Hvala i vama i želim da se zahvalim Radio Televiziji Tuzlanskog kantona na upraćenju i još jednom svim pravoslavnim vjernicima mir Boži i Hristos sve. Hvala još jednom. Hvala i vam. Kolegice Devleta, toliko za ovo javljanje. Medina, hvala puno tebi i tvom sagovorniku, a i pravoslavni vjernici širom svijeta obavljaju posljednje pripreme kako bi sutra dočekali svoj najradosniji praznik Božić. Božićnu čestitku pravoslavnim vjernicima uputio je Jerej Davor Arnaut, treći sveštenik pri sabornom hramu Uspenja Presvete Bogorodice u Tuzli. Božić je simbol novog rađanja, praznik djece, roditelja, stvaranja i simbol novih početaka. Sam čin Božića je dijeljenje mira i radosti među svim ljudima. Neka Bog da da i mi ovog Božića napravimo jedan novi početak u našem životu, da ime Hristovo stalno izgovaramo, da je stalno u našim umovima i u našim srcima, poručio je između ostalog Jerej Davor Arnaut pravoslavnim vjernicima u Božićnoj poruci. Da ga što češće prizivamo u molitvama, da živimo s njim, da izučavamo njegovu riječ, odnosno sveto evanđelje, i da se trudimo da ga ispunimo. Samo tako moći ćemo da doživimo svu radost naše vjere i također da budemo Bogu ugodni i ljudima oko sebe prijatni. Naglasio je da su božićni običaji posebni i da ih treba praktikovati, ali nikako ne smiju zamijeniti suštinu vjere, a to je sveta liturgija. Da dolazimo redovno u naš sveti hram, da aktivno učestvujemo na svetoj liturgiji, da se pričešćujemo svetim tajnama prečistoga tijela i prečasne krvi Gospodnje, da zajedničarimo sa njim i jedni sa drugima, da praštamo jedni drugima, da volimo jedni druge. Neka mir zavlada u našoj duši, mir sa Bogom i mir sa drugim ljudima, kazao je Jerej Arnaut. U ime bratstva našeg svetog hrama, svim pravoslavnim vjernicima želimo da čestitamo veliki praznik Božić, dan kada slavimo roždestvo Gospoda i Boga i spasa našega Isusa Hrista. Želimo vam svima da ovaj praznik dočekate u dobrom zdravlju, u porodičnom okruženju i da osjetite svu radost koju on sobom donosi. Mir Boži, Hristo se rodi. Čestitke pravoslavnim vjernicima uputili su predsjednik Skupštine Žarko Vujović i premijer Tuzlanskog kantona Irfan Halilagić. Svim građanima pravoslavne vjeroispovijesti u ime Skupštine Tuzlanskog kantona i u lično ime upućujem najiskrenije čestitke povodom velikog hrišćanskog praznika Božića, uz želje da ovaj praznik provedu sa radošću, uz dobro zdravlje i napredak. Božić je radost za vjernike i ljude dobrih namjera, nadahnuće za obnovu vjernosti, ljubavi, izgradnju mira i svakog napretka u odnosima među ljudima. Mir Božiji, Hristos se rodi.
U ime vlade Tuzlanskog kantona i u svoje ime svim građanima pravoslavne vjeroispovijesti upućujem iskrene čestitke. Božić je simbol rađanja, simbol početka. S tim u vezi ovaj praznik nam može i treba služiti kao moralni i životni putokaz u pronalasku puta za prevladavanje izazova koji su pred nama. Također, Božić je prilika da se podsjetimo na univerzalne vrijednosti ljubavi i dobrote koje nam pomažu da zajedno gradimo pravednije i humanije društvo, te bolji život i sigurniju budućnost. Želim da i ovaj veliki praznik bude podsticaj da se i dalje zajedno zauzimamo za opšte dobro, napredak i bolji život svih građanki i građana, gradeći demokratsku i evropsku Bosnu i Hercegovinu. S nadom da će proslava Božića i ove godine svim vjernicima i ljudima dobre volje biti poticaj da u svojim životnim sredinama i dalje rade na promicanju odgovornog društvenog ponašanja, dijaloga, mira i suradnje, svim vjernicima pravoslavne vjeroispovijesti želim da Božić dočekaju u miru, zdravlju i porodičnoj sreći. Malo je ljudi u historiji Bosne i Hercegovine koji zaslužuju da im se ime pamti i spominje, kao što je to tuzlanski muftija Muhamed Šefket Efendija Kurt, koji je nesebičnim zalaganjem u januaru 1942. godine spasio hiljade tuzlanskih Srba od pokolja. Taj ugledni istaknuti muslimanski učenjak predvodio je grupu uglednih Bošnjaka koji su intervenisali kod ustaških vlasti da se spriječi paljenje prepune pravoslavne crkve u Tuzli na Badnji večer 1942. godine, što je bio osvetnički plan vlasti NDH za pogibiju grupe ustaša u okolini Doboja. Zahvaljujući njegovom angažmanu u Tuzli nije bilo masovnih zločina, a događaj vezan za muftiju Kurta predstavlja paradigmu borbe za suživot na ovim prostorima. U odjavi dnevnika napomena da će radio televizija Tuzlanskog kantona sutra od 7 sati uživo prenositi svetu božićnu liturgiju iz sabornog hrama Uspenja Presvete Bogorodice u Tuzli. Naredne minute dnevnika pripadaju sportu. Hvala vam za pažnju. Ugodno veče uz naš program.